Danas je obilježena 28. godišnica od pogibije visočkog heroja, Dedić Hazima Hazeta, dobitnika najvećeg ratnog priznanja, zlatna policijska značka. Skromnijeno je ikad, u skladu sa naredbama Federalnog štaba civilne zaštite, predstavnici udruženja dobitnika najvećih ratnih priznanja grada Visoko i uži članovi porodice obišli su spomen obilježje na mjestu pogibije i mezarje te polaganjem cvijeća i učenjem fatihe odali dužnu počast bosanskom šehidu. Rahmetli Hazim Dedić bio je član Patriotske lige pri teritorijalnoj odbrani Visokog. Poginuo je 22. aprila 1992. godine u rejonu Čifluk, prilikom vršenja borbenog zadatka u dostavi naoružanja opkoljenom Sarajevu. Visočka ulica u kojoj se rodio i gdje je živio Rahmetli Haze, ulica Hazima Dedića dobila je naziv upravo po ovom nosiocu ratnog priznanja, zlatna policijska značka.